SDS je sa narodom stvorio Republiku Srpsku i izmirio srpski narod, a Milorad Dodik sada širi mržnju, zavađa i dijeli narod u Srpskoj, kaže šef kluba poslanika SDS-a u parlamentarnoj skupštini BiH Aleksandra Pandurević. Neka ga je stid i sram da Borislavu Bojiću, koji je ratni komandant, jedini civil koji je izašao iz rata sa činom pukovnika, čovjek koji u sebi ima bezbroj gelera i metaka, kaže da je on poturica. Ili Draganu Mektiću, koji je također se hrabro borio u ratu, ministru Šaroviću, koga su NATO trupe ovdje hapsile u Lukavici, a Milorad Dodik se kukavički krio i odbio da potpiše peticiju da se on brani sa slobode. Ili da kaže meni da sam poturica čija je majka 44 mjeseca probala u silosu, da joj kaže da je rodila poturicu, sram ga bilo. Milorad Dodik u svoje bezočne laži sada uvlači i medije i predsjednika Srbije, tvrdi ministar bezbjednosti Dragan Mektić. On podsjeća da je Ministarstvo pravde Srbije potvrdilo da BiH nije tražila nikakvo hapšenje Dodika, već provjeru njegove financijske transakcije i Srpske u Srbiju u iznosu od 1.500.000 maraka. Svaka novčana transakcija iznad 30.000 maraka bez gotovinskog ili preko 10.000 gotovinskog plaćanja u ili izvan BiH po zakonu se automatski provjerava, ističe Mektić i pita, ako to važi za sve građane, zašto ne bi važilo i za Milorada Dodika. On je od toga napravio čitavu priču, konstrukciju, da bi on ko fol ispao neka žrtva, neko napada na Republiku Srpsku, kad dirnemo u njegove kradene milione. I kaže on, sjašite mi s leđa, sa grbače. Ma nećemo, Milorade, dogod ti ne sjašiš sa grbače ovom narodu, onda ćeš biti u zatvoru. Mektić tvrdi da zna zašto Dodik, kako kaže, ima patološku potrebu da laže. Zato što ne smije da govori o propasti ekonomije u Srpskoj, o uništenim i pokradenim bankama, o siromaštvu u Srpskoj. On, dodaje Mektić, ne smije da kaže da zbog njegove i politike i kriminala njegovih stranačkih pajtaša, naša fakultetski obrazovana djeca ginu kao vozači, konobari i fizički radnici u zemljama Zapadne Evrope. Da bi sakrio istinu, Dodik, tvrdi Mektić, formira, finansira i oblači u ratne uniforme kriminalne horde zla. Koga misle oni ponovo da šalju u rat? Koga oni misle ponovo da oblače uniforme? E, neće ići više djeca sirotinje i ovi pošalji Milorade svoju djecu i svoju porodicu, neće slati ovu tuđu djecu. Zato što želi da prikaže da mu jedna trećina parade na Dan Republike bila kriminalizovani ljudi tamo. Pa džip koji je bio na čelu kolone iz Bugojna unajmili od jednog kriminalnog lica. Čas policiji i svim onim drugim udruženjima. Nećemo takvu paradu, hoćemo paradu časnijih, poštenijih ljudi. Daj jedan ešalon sirotinje. Što nije bio jedan ešalon običnih ljudi. Što nije bio jedan ešalon rudara iz Ljubije. Zamjenik predsjedavajućeg savjeta ministara BiH Mirko Šarović kaže da se po ko zna koji put potvrdilo da su u laži kratke noge, ali je žalosno i sramota da laži dolaze od predsjednika Republike Srpske. Ne očekujemo od prvog čovjeka Republike, od predsjednika Republike, da širi govor mržnje, da nas dijeli, da sije strah u Republici Srpskoj i priziva rat. Mi bi trebali da se ponosimo sa predsjednikom Republike koji nas predstavlja. To je očekivanje svih nas u Republici Srpskoj, ali nažalost moramo da se stidimo predsjednika Republike Srpske koji šalje, rekao bih, jednu lošu sliku o cijeloj Republici Srpskoj. Članovi SDS-a na zahtjev novinara komentarisali su i izjavu Milorada Dodika da je dao 250.000 evra za izgradnju hrama Svetog Save u Beogradu. Dodik nije dao svoj novac, već budžetska sredstva Republike Srpske, odnosno novac svih građana Srpske, kažu u SDS-u i ističu da to nije prvi put da Srpska pomaže izgradnju hrama Svetog Save, koji je, kako kažu, iznad svih nas. Dodaju da niko iz SDS-a nije protiv toga da Republika Srpska, u skladu sa svojim mogućnostima, pomogne izgradnju tog hrama.